Jabuke su samo jedna od više vrsta voća koje kooperanti iz regije Podkozarje uspješno plasiraju na tržište Bosne i Hercegovine i to zahvaljujući saradnji sa kompanijom Bingo. U toku je prikupljanje i skladištenje 2000 tona poljoprivrednih proizvoda, što je količina za čiju distribuciju je potrebno više od 400 šlepera. Otkupljeno voće i povrće kompanija Bingo skladišti u hladnjače svog distributivnog centra u Kozarskoj Dubici, koji je sa kapacitetom od 12.000 tona najveći u Bosni i Hercegovini. U otkupljenim proizvodima najviše su zastupljene jabuke sa više od 4 miliona voćki, koje će biti dostupne u Bingo prodajnim objektima u cijeloj Bosni i Hercegovini.